Ono što smo najavljivali prethodnih dana se i događa. Ponovo raste broj inficiranih, kaže direktor infektivne klinike Goran Stevanović. Ujedno, što posebno zabrinjava je da nam raste broj onih kojima je neophodno bolničko lečenje, što znači da ćemo morati da povećavamo bolničke kapacitete. Ceneći takav razvoj situacije i pored naših učestalih i ponavljanih apela da se još malo strpimo sa aktivnostima, da sačekamo da se postigne adekvatan vakcinalni imunitet, da se dovoljan broj ljudi vakciniše, da oni koji su započeli vakcinaciju prime i drugu dozu i da onda iza toga počnemo da se vraćamo nekim normalnim uslovima života, to se naravno nije desilo. Kada je Beograd u pitanju, nećemo ići na vraćanje bolnice u COVID sistem, koje su iz njega izašle, već ćemo iskoristiti COVID bolnicu u Batajnici kao i COVID bolnicu u Kruševcu. Zaključak ovog sastanka jeste da se COVID bolnice Batajnice, COVID bolnica Kruševac praktično u potpunosti aktiviraju sa svim kapacitetima kojima se raspolaže, da bismo omogućili da ono što je do sada izašlo iz COVID sistema brine o pacijentima koji nemaju COVID. Normalno, zdravstvenih radnika ima toliko koliko ih ima i oni će po ko zna koji put solidarno biti preraspodeljeni i opterećeni do maksimuma. Stevanović je još jednom apelovao na građane i podsjetio da je porast broja obolelih rezultat opuštanja. On zato nije odbacio i mogućnost pooštravanja mera, posebno kada su u pitanju ugostiteljski i turistički objekti.